Dobar dan, poštovani gledaoci. Slijedi pregled vijesti iz glavnog grada. Odlaganje smeća u Podgorici je ozbiljan problem koji se mora riješiti u najkraćem roku, poručili su iz asocijacije mladih SMP-a. Ističu da se divlje deponije nalaze na svakom koraku, a slike koje stižu u javnost su poražavajuće za glavni grad jedne ekološke države. Dodaju da je Evropska komisija u svom izvještaju skrenula pažnju na odlaganje otpada uz konstataciju da se podhitno mora riješiti problem ilegalnog odlaganja. Iz SMP-a zahtijevaju od lokalne vlasti da što prije nađu rješenje za ovaj ozbiljan problem. U ulici Radoja Jovanovića u Staroj Varoši završena je rekonstrukcija. Završene radove obišli su gradonačelnica Podgorice Olivera Injac i direktor Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice Dragan Senić. Mjesne zajednice trebaju da budu mjesto otvoreno za sve, a građani suštinski pokretači procesa kako bi gradska uprava donosila prave odluke, poručili su tom prilikom. Stara Varoš zaslužuje više pažnje i gradsku upravu, kako zaključuju, čeka još mnogo posla. Preduzeće Šajo Grupa ima sve papire i dozvole shodno zakonima države Crne Gore za izgradnju hotela sa 4 zvjezdice, kazao je suvlasnik te kompanije Žarko Rakčević povodom protesta dijela stanara iz bloka 6 zbog najavljene izgradnje hotela u tom naselju. Dodaje da su apelovali na građane da uklone svoja vozila sa parcele, te da su juče počeli da postavljaju ogradu oko gradilišta. Svi hoteli sa 4 i 5 zvjezdica su nadležnost države Crne Gore, odnosno državnog arhitekte, i oslobođeni su plaćana komunalija, ističe Rakčević. Naglašava da je, kao i prije 10 godina i danas, njegova porodica spremna da dopusti gradnju javnog parkinga na njihovoj parceli, ali da bi do toga došlo, glavni grad mora platiti to zemljište. Postavljanje ležećih policajaca i iscrtavanje pješačkog prelaza na Gornjogoričkom bulevaru, na raskrsnici na kojoj se sa ovom saobraćajnicom ukrštaju Lička i Kosmajska ulica, zahtjevi su mještana ovog naselja koje su iznijeli Vladislavu Dajkoviću, VD rukovodiocu službe za građane. 30 mještana ovog naselja ukazalo je Dajkoviću da je ukrštanje ovih saobraćajnica sa bulevarom nebezbjedno. Dajković je poručio da će pokrenuti hitnu proceduru ka rješavanju ove situacije. Povodom državnog praznika 13. novembra, Njegoševog dana, Crnogorskog praznika kulture, neradni dani su ponedeljak i utorak, odnosno 13. i 14. novembar, saopšteno iz Ministarstva rada i socijalnog staranja. Državni organi, organi lokalne samouprave, javne ustanove i preduzeća, ali i drugi subjekti koji obavljaju djelatnost od javnog interesa, dužni su da u praznične dane obezbijede vršenje poslova, čim bi prekidom mogle nastupiti štetne posljedice po građane ili državu, navode iz resornog ministarstva. Apoteka Montefarm objavila je radno vrijeme koje će važiti tokom predstojećeg praznika 13. novembra, Njegoševog dana i Crnogorskog praznika kulture. Kako su naveli, 13. i 14. novembra u Podgorici će biti dežurna apoteke u bulevaru Svetog Petra, koja će raditi 24 sata i u ulici Slobode do 22 sata. Tokom praznika gradski autobusi saobraćaće po redu vožnje predviđenim za subotu, saopštili su iz linijskog prevoza. Dodaju da za sve dodatne informacije koje bi mogle biti potrebne tokom ovog perioda stoje na raspolaganju građanima. Dispečerski centar linijskog prevoza moguće je kontaktirati svakog dana od 6 do 22 sata na broj telefona 020 220 120. Zbog radova na mreži, sutra će bez struje biti sljedeći dijelovi grada. Kako javljaju iz CEDIS-a, sutra će u terminu od 8 do 15 sati bez struje biti Ubli, Živkovići, Ubli Prisoja, Prelevići, Bezjovo, Cvilin, Orahovo, Lazorci, Građen, Toke, Korita, Mosor, dio Zlatice, dio Rogama, Smokovac, Peuta, Gornja i Donja Vrbica, Repetitor Sjenica, dio Meduna, Drezga, dio Goljemada. U Narodnoj biblioteci Radosav Ljumović i večera se nastavlja program Njegoševa riječ u sali Marko Miljanov. Predavanje Milorada Durutovića na temu Angelološko u Luči mikrokozmi biće upriličeno u 19 sati. Podsjećamo, program će trajati do nedelje.
Predstava Audijencija koju je po tekstu Vaclava Havela režirala Branka Knežević biće izvedena sjutra u 20 sati u sali Dodeski sa Budo Tomović. U predstavi igraju Dejan Ivanić i Stefan Vuković. Međunarodni festival Dani gitare u Podgorici, osmi po redu, biće organizovan od 12. do 29. novembra sa koncertom velikana flamenko muzike u nedelju na velikoj sceni Kica Budo Tomović. Od 20 sati biće otvoren festival. Renomirani gitarski duo publici u Podgorici predstavit će se premijerno izvodeći autorske kompozicije za solo i duo gitara. Ulaznice po cijeni od 5 eura mogu se kupiti na biletarnici Kica. Tokom predstojećeg vikenda Gradsko pozorište će za najmlađu publiku izvesti dvije predstave. Predstava 20.000 milja pod morem, koju je po tekstu Jasmine Fulurije režirao Marko Čeh, biće izvedena sjutra sa početkom u 12 sati u velikoj sali Kica Budo Tomović. U nedelju mališane očekuje predstava Aladinova čarobna lampa, koju je po motivima bajke iz 1001 noći režirao Milan Karadžić. Predstava će biti izvedena u 12 sati u velikoj sali. Karte su dostupne na biletarnici Kica. Sjutra u Podgorici umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša ili pljusak. U popodnevnim satima padavine će oslabiti i doći će do smanjenja oblačnosti. U nedjelju nas očekuje promjenjivo oblačno uz uslove za povremeno slabu kišu. Informacijama o vremenu završavamo Podgoričke vijesti. U ime ekipe koja ih je realizovala, želim vam ugodan predstojeći vikend. Do gledanja!